dobrodošli na još jedno u nizu predavanja o našim evroelementima. Dakle, pošto nije sve bilo vezano za euroskepticizam, ali je, ako se sećate, prvo predavanje bilo u vezi sa euroskepticizmom. I tad sam rekla da nisam stigla sve o partijama da ispričam i da sam to ostala dužna. A onda sam shvatila da zapravo ima tu još mnogo nekih drugih tema i da ću u jednom trenutku se vratiti na to. E, taj trenutak je sada došao. Sad, malo ću se vraćati na to prvo predavanje, vrlo kratko, čisto da bismo mogli da uhvatimo taj neki kontinuitet, ali ne, samo u nekim elementarnim teorijskim stvarima. Predavanje će biti koncipirano, dakle, tako, počet ću teorijskim, malo pojašnjavanjem pojma, nekih koje ću koristiti tokom izlaganja. E, onda ćemo, pre svega, danas će biti tema desničarske političke partije, odnosno euroskeptične političke partije. Zašto samo desničarske? Zato što kad se pomisli na euroskepticizam, uvek se nekako pomisli na desnicu. One postoje apsolutno i na levici i bit će tema sledećeg predavanja, znači zasebnog predavanja, ali danas ćemo samo da ih u jednoj rečenici pomenemo. Dakle, rekla sam, znači, desničarske euroskeptične partije i onda ću da radim neke vrste sortiranja, znači na dva neka kriterijuma kako te partije mogu da se podele, pa ćemo onda da provučemo te glavne partije kroz te neke parametre i otprilike nekim konkretnim državama o najvećim euroskeptičnim partijama ćemo na kraju nešto reći. A možemo, znači, da počnemo. Mislim, ovaj već smo počeli, ali možemo da počnemo sa konkretnim ovim stvarima. Ne znam da li se sećate, ali se pojam euroskepticizam kontekstualno koristi od sredine 80-ih godina i to na Britanskom ostrvu. Kao deo, pojavio se zapravo pojam u okviru britanske štampe. Kasnije je on, naravno, počeo se koristiti na drugim mestima i posebno nakon ratifikacije Maastrichtskog ugovora, zapravo doživao je bujanje, taj euroskeptični moment, a posebno proteklih nekoliko godina, odnosno nakon neuspelih ustavnih referenduma o ustavu u Holandiji i Francuskoj. Šta zapravo znači, koja je prva, jedna sveopšta definicija euroskepticizma koju je dao, naravno, Britanac, jer je najviše korišćena tih prvih godina na britanskom kontinentu, pa se stek utisak da je skepticizam britanski fenomen i to se i potvrđuje Brexitom do neke. Dakle, samo u jednom kulturološkom pogledu jeste britanski fenomen. Pa je onda ovaj gospodin Taggart uopšte, znači, definisao skepticizam, euroskepticizam kao bilo kakvo protivljenje Evropi, odnosno projektu evropske integracije. U tom trenutku nije postojala Evropska unija, već Evropska zajednica. Dakle, to bilo kakvo protivljenje može biti logičko i argumentovano, a može biti protivljenje radi protivljenja. Ovo je sad moja reinterpretacija ove definicije. I sami možete da primetite da ta definicija je preširoka. Dakle, da li je baš svako protivljenje Evropi, odnosno anti-evropska politika ili anti-evropska zajednica politika, anti-EU politika, da li je sve euroskepticizam? Naravno da nije. Euroskepticizam se mora protumačiti u odnosu na različite nacionalne političke tradicije i pojedinačnog iskustva određene države u procesu evropskih integracija. I sam ovaj autor je shvatio da je ta definicija dosta široka, pa je zajedno sa svojim kolegom rešio da nešto malo tu kao dodatno pojasni, toga se verovatno sećate, da postoji tvrdi i meki, po toj njihovoj novoj kategorizaciji, postoji tvrdi i meki euroskepticizam. Šta je to tvrdi euroskepticizam? Za Taggarta i Zerbijaka to je potpuno odbijanje čitavog projekta evropskih integracija, odnosno napuštanje članstva ukoliko je država već članica. Za razliku od tvrdog skepticizma, ili u engleskoj verziji hard euroskepticism, meki euroskepticizam je kvalifikovano, odnosno argumentovano protivljenje ili neslaganje u jednoj ili u više vrsta javnih politika.
reklo bi se da je do nekle suzio taj teorijski prostor, odnosno da je uspeo malo bolje da pojasni, međutim, ipak je i ova definicija, reklo bi se, i široka i sveobuhvatna, i jedna i druga. Šta znači zapravo koliko broju politika treba politička partija da se protivi, pa da bi još uvijek ostala meka, kada prelazi u tvrdu evroskeptičnu partiju. Da li je, na primjer, ukoliko se partija protivi trima politikama, da li je ona već prešla tu granicu? Ili je ta granica zapravo samo kriterijum da li želi da napusti članstvo? Reklo bi se da je upravo taj kriterijum, znači napuštanja članstva, ono što, ako bismo to pojednostavili, što razlikuje u suštini tvrdi od mekog skepticizma. Evroskeptična politika, dakle, nije do početka 21. veka nije se tako često susretala na evropskom tlu, bila je samo mestimično se javljala u nekim momentima, u nekim oblicima. Međutim, možemo danas da govorimo da postoji ogroman broj, prvenstveno desničarskih evroskeptičnih partija, koje su tokom 2016. a posebno 2017. Stekle svojom anti-evropskom platformom značajnu izbornu reprezentaciju u svojim državama. Vidjet ćemo ne samo u svojim državama, već i na nivou Evropskog parlamenta, znači na nivou čitave Evropske unije. I ta prva zvanična pobeda evroskeptične politike na prostoru Evropske unije jeste, to svi dobro znate, Brexit juna 2016. I delovalo je malo paranoično zapravo nakon toga da Evropa, odnosno Evropska unija, ide u pravcu raspada i da će i kontinentalni deo zahvatiti jedna manija napuštanja. Dakle, ove partije o kojima ćemo govoriti, svaka je našla za pravo da se poziva na ovu prvu pobedu evroskeptične politike i da je tako se postavlja na svojim sledećim nacionalnim izborima. I na tim izborima te partije nisu tako loše prošle, ne onako kako je ta paranoja prvobitno početkom 2017. izgledala, posebno zajedno sa pobedom Trumpa na sličnim osnovama kao i pobeda Brexitovaca, dakle na jednim širim populističkim osnovama, a populizam je u velikoj meri osnova većine tih evroskeptičnih partija, to ćemo vidjeti kasnije. I, dakle, nakon Brexita, a videli smo, sećate se verovatno, da je 2017. su tri značajne države članice Evropske unije imale nacionalne izbore, na kojima se prognozirala tesna pobeda ne-evroskeptičnih partija, ili čak postojala bojazan da, poput ovog Geerta Wildersa u Holandiji, da će zapravo se ona desiti ako i Holandija krene da napušta Evropsku uniju. To se nije desilo, iako je on postigao odličan rezultat, dakle, Slobodarska partija u Holandiji je dobila 13% glasova i bila je druga po jačini partija. Međutim, vidjet ćemo takođe kasnije zašto zapravo sa njom ne može da se napravi nikakva koalicija, pa je to drugo mesto, kao i za neke druge partije, znači, ne znači učešće u vlasti, ne znači napuštanje Evropske unije, ne znači mnogo toga. Druga, a zapravo, reklo bi se, važnija, ja sam ovo po periodu kad su bili izbori poređala, dakle, ali važnija partija i važnija država, Nacionalni front i na čelu sa Marine Le Pen, prošlo je odlično u prvom krugu, tako što je zapravo zajedno sa Macronom otišla u drugi krug, gde je postigla solidan rezultat u odnosu na rezultat svoga oca iz 2002. godine, ona je imala duplo više glasova, gotovo 34, ali je naravno izgubila. Takođe, vidjet ćemo i na parlamentarnim izborima je ona dobro prošla, ali ne tako da bi to značilo nastavak ovih pobeda evroskeptične politike širom Evrope. Na kraju, u jesen 2017. svedoci smo da je u najvećoj i najmoćnijoj državi Evropske unije jedna od retkih evroskeptičnih, ali najveća evroskeptična partija, Alternativa za Nemačku, ušla konačno u nacionalni parlament, i to je ušla sa poprilično dobrim rezultatom. I raspala se.
I to ćemo posle da vidimo i zašto se raspala i kako se, koja je tu politika. Ali ovo sad, recimo da su neki uvodni momenti u ovaj, dalji razvoj događaja u Evropi. Dakle, pomenula sam da se evroskeptični momenti mogu naći na levici i na desnici. Iako postoje značajne razlike između stranaka širom Evrope, skoro sve partije, bilo radikalne levice, bilo radikalne desnice, smatraju da je pitanje evropskih integracija važno političko pitanje. Suštine, u čemu se razlozi zbog kojeg se oni protive integraciji se, su dimetralno suprotni. Dakle, to pitanje jeste važno, oni jesu skeptici, ali su ti razlozi na potpuno suprotnim polovima. Pošto danas, kao što sam rekla, govorimo o desnici, radikalna desnica odbacuje supranacionalnu ili nadnacionalnu integraciju na osnovu kulturnih, odnosno nacionalnih argumenata. Šta to znači? Znači da je za njih odbacivanje evropske zajednice, odnosno Evropske unije, uopšte evropske integracije, posledica je nekih nativističkih perspektiva. Šta znači taj pojam nativizma? Znači da postoji pretpostavka da su samo pripadnici prirodne nativne grupe, odnosno članovi nacije, legitimni činioci političke zajednice. Znači, samo naša nacija daje legitimitet ovoj političkoj zajednici. To se onda kosi sa učešćem drugih predstavnika naroda i nacija i smatra se da to ugrožava nacionalni integritet. Suprotna je logika nadnacionalne integracije. Dakle, ona se bazira na, ne na jednoj nacionalnoj državi, već na ili više nacionalnih država, ili na jednom multinacionalnom narodu, odnosno evropskom identitetu, evropskom narodu, ali to je sad jedna zamagljena kategorija, možemo ju... I pričali smo na početku, na pored predavanja, o tome šta je zapravo evropski identitet, je li to stvarna kategorija ili samo socijalni konstrukt. Dakle, u tom smislu se koncepcija nacije kao nativističkog pristupa naciji i ovog supranacionalnog pristupa naciji, odnosno evropskoj naciji, se kosi i tu je zapravo razlog protivljenja, osnovni razlog protivljenja evropskim integracijama. Međutim, ako se pogleda istorijski razvoj tih desničarskih, evroskeptičnih, pre svega desničarskih partija, one nisu od početka bile, od početka evropskih integracija, potpuno protiv integracija. Primjer za to je, znači, pre potpisivanja ugovora iz Maastrichta, većina onih partija koje su danas sinonim za evroskepticizam nisu baš bili toliki protivnici. Zašto nisu bili toliki protivnici? Pa zato što ta integracija tad još uvek nije bila produbljena u tolikoj meri. I kako kaže Jean-Marie Le Pen, ili ti otac Marine Le Pen, tokom 80. godina on se aktivno zalagao za integraciju u nekim tada, a i danas, osetljivim pitanjima, ali danas se njegova partija više ne slaže sa tim da Evropska unija treba da ima kontrolu nad imigracijom i nad terorizmom. Tada je tvrdio da je to možda bolje da se na nivou evropskih zajednica, da se ta pitanja rešavaju na tom nadnacionalnom nivou. Takođe, drugi primer za jednu partiju radikalne ekstremne desnice, a koja je evroskeptik danas malo manji od Nacionalnog fronta, to je Slobodarska partija Austrije, koja je, znači isto pre Maastrichta, bila aktivno za taj koncept integracije, jer se poklapao sa tim nekim njihovim svetonazorima tržišno-liberalnog programa koje su zajednice istovremeno promovisale, a to se poklapalo sa njihovim ideološkim programom. Takođe, još jedna desničarska partija evroskeptične provenijencije, Italijanska Severna Liga, je podržavala integracije pre Maastrichta jer je smatrala da su evropske zajednice korisne u smislu unapređenja veće isticanje veće regionalne autonomije, što je jedan od ključnih zahteva koje, pa dobro, danas ne toliko, ali danas je možda malo otupela ta desničarska evroskeptična oštrica Severne lige, odnosno na to kako je bila nekada, ali ipak se, dakle, i ona je u tom periodu podržavala integracija. Dakle, došlo do tog famoznog Maastrichta i nakon toga, dakle, sve ove pomenute partije su a i one koje nismo pomenuli, odbacile, dakle, bilo kakvo simpatisanje evropskih integracija.
upravo iz sledećih razloga. Dakle, sećamo se da je uvedeno kvalifikovano odlučivanje u većini oblasti. Dakle, to je značilo nadmoć Brisela nad nacionalnom državom. Takođe, ideja ekonomske unije, a i političke, je tada nekako uvedena na mala vrata. I ono što je isto kvarilo želje ovih tih partija jeste koncept evropskog građanstva. Dakle, kvarilo ovaj koncept nacije i nacionalne države, kako sad evropsko građanstvo, odakle nam evropsko građanstvo. I jedna od partija koja je dovela Britaniju do izlaska iz Evropske unije, ona je zapravo partija za nezavisnost ili ti UKIP, odnosno partija na čime je čelo Nigel Farage organizovao ceo koncept oko referenduma. Nastala je 1993. godine, znači nakon što je potpisan ugovor iz Maastrichta, i nastala je kao produžetak antifederalističke lige, a to je zapravo jedan pokret u Britaniji koji je nastao samo kao protivljenje budućem usvajanju ugovora iz Maastrichta. Dakle, imamo i one partije koje su direktno proizvod nezadovoljstva tim produbljivanjem integracije, koje su danas u velikoj meri euroskeptične partije, zapravo u dominantnoj meri euroskeptične partije. Prva od kategorizacija o kojima ću ja danas govoriti, gde ću da podelim ove naše evropske partije, podelit ću ih na osnovu nekih dimenzija koje evropske integracije u sebi nose. Prva dimenzija je princip, druga dimenzija je praksa i treća dimenzija je budućnost. Šta to znači? Princip evropske integracije odnosi se na spremnost za saradnju. Dakle, to je prvi kriterijum kroz koji ćemo posmatrati evroskeptične partije desničarske. Zatim, praksa se odnosi na to kako zapravo Evropska unija funkcioniše, dakle, u institucionalnom i političkom smislu. Na kraju, dimenzija budućnosti odnosi se da li se partije zalažu za produbljivanje integracije ili ne. Pa, na osnovu ove tri dimenzije i ova tri kriterijuma imamo neke tri vrste evroskepticizma. Prva vrsta, stranačkog evroskepticizma naravno, prva vrsta je evroskepticizam odbijanja, odnosno odbacivanja. Drugi je uslovni evroskepticizam i treći je kompromisni. Počet ćemo naravno sa ovim prvim najradikalnijim, evroskepticizam odbacivanja. To znači da partije koje se možemo da svrstamo u ovu kategoriju su protiv svih ovih dimenzija koje sam malo pre pobrojala. Dakle, one odbacuju i princip u vidu saradnje, odbacuju i praksu u vidu aktuelnog funkcionisanja Evropske unije i odbacuju i budućnost u vidu produbljivanja saradnje. Među njima, naravno, pogađate koja je najreprezentativnija, naši dragi Francuzi i naš dragi Nacionalni front, koji apsolutno je pravi predstavnik ovog evroskepticizma odbacivanja. I posebno jer se pozivaju na povratak francuskog izgubljenog suvereniteta i citiraju Jean-Marie Le Pena sa njegovom tvrdnjom da Francuska treba da se oslobodi. Po njima Francuska mora da vrati suverenitet nad svojom valutom, zatim nad svojim granicama, nad svojom imigracionom politikom. Dakle, iz ovog što sam sad pomenula možete zaključiti u čemu se bazira taj evroskepticizam odbacivanja. Zatim, uslovni evroskepticizam, to je ova druga kategorija, jedino po čemu se, i naravno Nacionalni front se zalaže za napuštanje Evropske unije, dakle, to sam zaboravila da kažem, a to je ono što po čemu se i ovaj drugi tip razlikuje od prvog, jer ove druge partije iz drugog tipa se ne zalažu, ili se bar ne zalažu uvek i 100% za napuštanje, dakle, u odnosu na ovaj prvi tip pomenuti. Znači, stranke koje su uslovni evroskeptici priznaju da je saradnja na multilateralnom nivou u Evropi neophodna. Ali ta saradnja samo do onog nivoa dok je potrebna dok ne štete interesima njihovih nacionalnih država. Što se tiče, znači to je saradnja u vidu konfederacije,
nikakvo prihvatanje aktuelnog projekta funkcionisanja, dakle, tog institucionalnog balansa moći. U smislu podržavamo samo međuvladinu saradnju i one politike koje su, pričali smo o tome, koje su politike labavog tipa, znači gde se ne donosi, gde nisu, gde ni evropski nivo glavni, već države članice se pitaju kako će izgledati te vrste javnih politika. Suština je u tome da se one ipak zalažu za neki oblik zajednice, konfederalnog tipa na međuvladinom nivou. Među tim partijama koje pripadaju uslovnom tipu, treba pomenuti Austrijsku slobodarsku partiju, gde se u njihovom zvaničnom programu kaže da budućnost Evrope leži u bliskoj saradnji, ali da ne treba da se razvija u Evropsku federalnu državu, već u konfederaciju država. Tako se zapravo i vidi ovo što sam sad rekla, znači da pristajemo na saradnju, ali u vidu labave zajednice, odnosno konfederacije. Takođe, pored Slobodarske partije Austrije, tu je i jedan degolistički pokret danas i danas aktualno u Francuskoj, pokret za Francusku koji podržava isto tu jednu koncepciju konfederacije, takođe i Severna liga, ali Severna liga podržava opet taj deo, znači, povezivanja na regionalnom nivou, znači ne mora da bude čak ni konfederacija država, nego prosto, jer se oni zalažu za odvajanje severa Italije kao bogatijeg dela Italije, danas ne toliko za napuštanje Italije, već za dobijanje nekih većih prava, baš zbog toga što je to u odnosu na siromašni jug dosta bogatiji kraj, ali znači njihov koncept je isto jedan ograničen stepen suvereniteta. Zatim, i Danska narodna stranka je takođe primer za evroskeptičnu partiju ovog drugog uslovnog tipa i u njihovom programu se isto kaže da ne žele da se da nastanu Sjedinjene države Evrope. Potrebna je saradnja, ali samo u nekim oblastima, i to je naravno vrlo karakteristično za Dance da se zalažu da to bude oblast zaštite životne sredine, jedna od tih oblasti gde je apsolutno neophodno sarađivati, dok neka ostala pitanja, pa i ne moraju baš da se sarađuju na tom evropskom nivou. Na kraju imamo treću kategoriju kompromisnog evroskepticizma. Što znači? To znači da su to one partije koje i prihvataju saradnju i prihvataju praksu aktualnog funkcionisanja, ali ne prihvataju buduću dalju integraciju. One zapravo kada razmišljaju o budućnosti tog aktualnog projekta koji se u ovom trenutku zove Europska unija, žele da se izbore za što bolji položaj svoje države i svojih nacionalnih interesa. Znači, nikakva bliža unija nije poželjna, ali u okviru postojećih okvira želimo da sarađujemo, želimo da to tako funkcioniše, da naša država profitira iz tog odnosa snaga. Jedna od prvih partija koja vam pada na pamet, i pričali smo o tome više puta, i od prvih država zapravo, jeste Poljska država i Poljska stranka prava i pravde. Možemo sledeći slajd. Zapravo, oni su pravi, eklatantni primer da želimo da iskoristimo Europsku uniju, da Poljska bude što moćnija i da iskoristi sve svoje prednosti koje Poljaci misle da njihova država ima. I vrlo se uspešno bore i odolevaju svim pritiscima da sačuvaju taj status skoro velike države u evropskim okvirima. Pored ove partije, treba pomenuti i jednu koja je 2009. godine prestala da postoji zvanično, jer se utopila u Berlusconijevu partiju Naroda slobode, a to je Nacionalna alijansa. I ona je sinonim za to da treba, njeni stavovi su zapravo da Evropska unija treba da sarađuje u oblasti energije, dakle opet nešto slično kao Danci, životna sredina i tehnologije. Dakle, opet ne mora u svim oblastima, ali u nekim za njih važnim treba sarađivati. Još jedna partija, samo ćemo je pomenuti, zato što nema veliki procenat glasova, ali prosto pripada ovom kompromisnom tipu, jeste Holandska reformistička stranka,
koja želi saradnju u onim, politikama, dakle, gde države same ne mogu rešiti te probleme, prvenstveno u oblasti zaštite životne sredine, i naravno ne želi super državu, već što efikasniju uniju koja će biti realnija, sagledavati koji su ciljevi, koje ciljeve treba ispuniti. To je bila jedna od kategorizacija, dakle, na skepticizam odbijanja, kompromisni i uslovni. Sada nešto manje rigidna, zapravo, kategorizacija, koja se nastavlja na onaj uvodni deo tvrdih i mekih euroskeptičnih partija, pa imamo i neke između, umereno tvrde, umereno meke. Zapravo, gro tih skeptičnih partija desničarskih ću sad podeliti u neka četiri klastera. U prvom klasteru nalaze se ekstremne desničarske partije koje otvoreno zagovaraju i bilo antisemitizam, bilo ksenofobiju, neki su čak vrlo sumnjičave prema predstavničkoj demokratiji, i među njima, naravno, ističe se Nacionalni front. Pa možda bih mogla odmah da kažem zašto Nacionalni front. Jean-Marie Le Pen je zapravo i prognan od strane sopstvene ćerke iz partije zbog svojih antisemitističkih stavova. Daleko od toga da partija koju je nastavila da vodi Marine ne ispoljava ksenofobne elemente, ispoljava ih vrlo, proterala bi svu francusku imigraciju, dakle, ali antisemitizam je nešto što u tim nekim okvirima, čak ni Marine ne prelazi preko toga. Dakle, osnivača partije i sopstveno Rosa je izbacila zbog toga, i ona čak ima sad najnovi predlog da se promeni ime partije, upravo da bi, da se ne bi povezivao sa njenim ocem i sa tim, recimo, nakaradnim idejama za čovečanstvo. Pored Nacionalnog fronta i pomenute Severne lige, tu je Wildersova Holandska partija slobode, zatim partija, Slobodarska partija Austrije, onda imamo jednu partiju neonacističke provinijencije, to je Zlatna zora iz Grčke, koja na opšte iznenađenje ima solidan broj glasača u našem omiljenoj destinaciji za letovanje Srba. Potom, ova zora direktne demokratije, to je jedna partija slične provenijencije iz Češke, koja se danas ne zove više tako, zove se samo direktna demokratija, ali se 2009. od 9. do 14. zvala zora direktne demokratije. Zatim imamo ovaj Jobbik, to je ekstremno desničarska partija u Mađarskoj, isto na ksenofobnim elementima koja se bazira. I na kraju, isto jedna partija iz okruženja, koja na sreću nema veliki broj glasača, jeste bugarska partija ATAK. Kako je ovaj direktna iz Češke. Samo direktna demokratija se zove danas. Znači, zvala se zora, sad se zove samo direktna demokratija. I ova prva grupa spada, znači, to su tvrdi euroskeptici, ako se pozovemo na onu prvu kategorizaciju mekog i tvrdog skepticizma. Ove sad partije o kojima ću govoriti su ne za nijansu mekše. Znači, vidjet ćemo u čemu je ta nijansa. Dakle, isto su tvrde, ali one ne odbacuju predstavničku demokratiju, nemaju toliko izražene ksenofobne ili antisemitske elemente. Vidjet ćemo kod alternative, zapravo su počeli da se ispoljavaju ti elementi, ali alternativa zapravo i propada upravo zbog toga što malkice je povrkljali su ločiće, pa su krenuli da usvajaju neke stvari koje im zapravo nisu, njima ne idu u prilog i dovode upravo do onog što je Bogdan rekao, do sobstvenog njihovog nestanka, recimo nestanka, znači ne sada, ali u nekom bliskom budućnosti moglo bi da se tako odvija situacija. Dakle, pored alternative imamo ovu isto pomenutu Faraževu partiju za nezavisnost u Britaniji, ali je, pošto Britanija, recimo da je to još godinu dana, godinu i nešto, a svrstaćemo je, još uvek je zapravo
i bit će euroskeptična, zapravo nastavit će verovatno da ispoljava taj svoj moment, bez obzira što Britanija neće biti članica Evropske unije. I imamo jednu partiju u Belgiji, to je partija flamanska partija Vlaams Belang, zatim Slovačku nacionalnu stranku, partiju Finaca ili Finsku partiju, Dansku narodnu partiju, stranku švedskih demokrata. Ove partije se zalažu za povratak na nacionalnu valutu i za veće granične kontrole ukoliko su njihove države u Šengenu, ali većina njih se ne zalaže za napuštanje Evropske unije. Čak ni alternativa se ne zalaže za napuštanje, nego za neku vrstu labavije konfederacije na nivou Evropske unije. Ove partije, dakle, rekla sam, ne isključuju predstavničku demokratiju, niti su preisključivi prema nekim etničkim ili versnim grupama. Tačno je da prema muslimanskoj populaciji neke od njih imaju, recimo, rigidnije stavove od ostalih, ali samo ukoliko se ta populacija, gledano iz pozicije tih partija, ne uklapa, ne integriše u društvo. Dakle, da li je to opravdano da se tako tumači, možete da procenite, ali ja samo interpretiram kako oni to doživljavaju. I zapravo, definitivno su za nijansu mekši. Znači, to je ova nijansa, nisu baš uvek i svi ksenofobi, nisu, mahom nisu antisemisti, ne odbacuju predsjedničku demokratiju. Dakle, nemaju neonazističke elemente kao one zlatne zore i zore demokratije. Dakle, mekši su. Tvrdi, ali mekšak tipa. Zatim, treća kategorija, tu su ove umereno meke. Dakle, više nisu potpuno meke, ali su tu negde između. Recimo da ne postoji jedna reč kojom bi opisala njihov, ali su, neka budu umereno meke. To su ove partije koje sam pominjala, neke su vam baš poznate, poput ovej Fidesa, mađarske partije premijera Orbana, zatim Klausove partije, nekadašnje Klausove, a danas građanske partije u Češkoj, ove Prave i Pravde u Poljskoj, britanskih konzervativaca, zatim Letonskog nacionalnog saveza, on vam je sigurno manje poznat, ali ovde među ovim ostalim partijama možete neke relativno poznate da identifikujete. Ove partije nemaju zajedničke stavove ni po kom pitanju. Međutim, ono što njih karakteriše jeste što ne ispoljavaju preveliki entuzijazam po pitanju budućnosti i samih evropskih integracija, ali ipak i ne ispoljavaju želju za napuštanjem Evropske unije. Pa ako su te partije na vlasti, vrlo je moguće da više neće biti euroskeptične. Među ovim partijama se nalazi, a nisam je stavila, zaboravila sam da je stavim, i partija nemačke kancelarke Angele Merkel, koja je prvobitno, dakle, pre nego što je došla na vlast, imala vrlo izražene euroskeptične elemente. Ona je danas, recimo, najveći zagovornik produbljivanja evropske integracije i njena partija, tako da o toj transformaciji tih partija, ovih partija vam govorim, dakle, imaju elemente, ali vrlo često se desi da mogu da obrnute. Orban svakako ne želi da Mađarska napusti Evropsku uniju jer je njima super, ali želi da se malo pojača kontrola nad imigracijom. Dakle, to je to na osnovu čega oni jesu skeptici, ali ipak nisu skeptici. Dakle, recimo da su umereno meki. I poslednja kategorija, to su ove levičarske partije o kojima ćemo na sledećem predavanju detaljno govoriti. I najpoznatije levičarske euroskeptične partije u Evropi jesu svima poznata Siriza i takođe poznat Podemos u Španiji i malo manje poznata Levica, partija Levice u Nemačkoj. One, dakle, na suprotnom polu se nalaze sa stavovima po pitanju imigracije. Dakle, imigracija je vrlo dobrodošla. Znači, ono na osnovu čega oni kritikuju Evropsku uniju jeste pre svega eurozona i neka pitanja jedinstvenog tržišta. Dakle, na tom nivou se bazira euroskepticizam ovih partija, ali kažem, o tome ćemo vrlo detaljno na sledećem predavanju.
E sad, dakle, nisu samo pojedinačne države zahvaćene ludilom ili euforijom euroskepticizma, već je se to desilo i Evropskom parlamentu. I to na ovim poslednjim izborima, dakle 2014. godine, gde su euroskeptične partije dobile 140 od 751 mesta. Taj broj, kad se ovako pogleda, nije, dakle, nije dominantan. Mislim, bilo bi opasno za budućnost Evrope ako bi oni prešli polovinu. A ono što jeste alarmantno, jeste to što je ova grčka neonacistička Zlatna Zora, na primjer, poslala 3 poslanika u Evropski parlament i što je nemačka neonacistička partija dobila 1% od glasova i poslala takođe 1 poslanika. Dakle, u tim nekim elementima se vidi u ekstremnim elementima euroskepticizma, dakle, ipak postoji i neka povampirenje neonacizma, ako imamo 4 stranke koje su, odnosno 4 poslanika isključivo neonacističkih partija. To malkice na broju od 750 nije puno, ali opet govori prvi put u novijoj istoriji se dešava da neonacističke partije imaju toliko svojih predstavnika na jednom mestu, makar to bio i Evropski parlament, koji nema, sad ćemo se, toliku moć, ali bez obzira, opet je to jedan znak za upozorenje i možda je bio nagoveštaj daljeg ovog bujanja ka 16-17. I recimo da, moje lično mišljenje je da se taj talas nekako zaustavio i da se primirio, ali ne znači da se neće ponovo aktivirati, jer ipak dosta su rasprostanje i dosta ima tih skeptičnih partija širom kontinenta. Sada nešto o tim nekim glavnim partijama, a već sam za neke i pomenula, malo detaljnije o tim reprezentima, kao što je Alternativa. Alternativa je prva i najveća euroskeptična partija u Nemačkoj i ona je, rekla sam, odlično prošla na parlamentarnim izborima. Dobili su predstavnike u 10 od 16 pokrajinskih parlamenata, a u Bundestagu su treća po snazi odmah nakon Angeline partije i Socijaldemokrata. U Saksoniji su čak dobili 27%. Alternativa je započela svoje postojanje kao meka euroskeptična partija, protivila se evru, međutim, u međuvremenu se desio jedan preokret, jedan od preokreta zapravo. Prvi preokret se desio kada je stranku preuzela Frauka Petri 2015. godine i tada partija postaje, recimo, prelazi u ovu drugu kategoriju euroskeptika, dakle umereno meka. Ako je bila meka, ona je sad umereno meka. Nakon ovih poslednjih izbora 2017. godine dešava se druga ključna podela u partiji. Zašto je ova druga podela ključna? Zato što na čelo partije je izbio jedan, recimo, sumnjiv dvojac ljudi. Zašto sumnjiv? Zato što se Gauland, Frauka i njen muž se povukli iz partije nakon parlamentarnih izbora 2017. godine. A ovaj gospodin Aleksandar Gauland je poznat po tome što ipak ima neke svoje antisemitske stavove, odnosno više neonacističke, recimo, nego antisemitske. I on je imao nekoliko ispada od kad je izabran na čelo Alternative. Jedan od ispada je bio taj što je fudbalera nemačke reprezentacije Jeroma Boatenga, koji inače sam noput imao je neke neprimerene komentare o tome šta takvi ljudi rade u reprezentaciji Nemačke. A potom je izjavio zašto Francuska ima pravo da veliča svoje generale i Napoleona, ipak i taj čovjek osvajao nešto, Britanija Nelsona, pa onda možemo i mi našu moćnu državu iz perioda 30. i 40. godina, ili ti naš Rajh. I to zapravo im je oduzelo dosta veliki procenat glasova nakon izbora i čini se da ruši sa jedne strane ugled partije, a sa druge strane ova gospođa Weidel, koja sa njim deli vođstvo Alternative, zapravo živi u
lezbijskoj zajednici sa usvojenom decom, a samim tim se zalaže za to da Nemci treba da se posvete povećanju nataliteta, i to je jedna od politika partije, od zvaničnih politika partije, tako da malkice se alternativa zaigrala u, i nekako skroči. Kako? I ne živi u Nemačkoj, jeste. Ovaj. Tako da, jeste, oni se zalažu za izlazak iz eurozone, za povratak na Marku i za tu jednu konfederaciju, labavu zajednicu nacionalnih država, ali na tom evropskom nivou pitanje ovde suština zapravo na nacionalnom nivou, da li će oni uspeti da održe ovaj nivo podrške koje su solidan je to nivo podrške u novim poslednjim izborima, ali na sledećim izborima mislim da će se značajno smanjiti taj procenat. Ovo sam već spomenula, samo za Marine Le Pen da je ušla u drugi krug republičkih izbora, odnosno predsjedničkih izbora, i na parlamentarnim je ona osvojila više mandata nego pre 5 godina, ali problem sa tim parlamentarnim izborima u Francuskoj, kao i u većini evropskih država, jeste ogromna abstinencija. Dakle, jeste ona osvojila više mandata, ali je procenat izašlih Francuza bio enormno nizak. Znači, govorimo o procentu ispod 50%. To je za države evropskog tipa. Znači, za našu državu to bi nije baš toliko strašno. Mislim, može se desiti da bude ispod 50%, ali za ove države velike demokratije to govori o krizi predstavničke demokratije, krizi predstavničkog sistema. Pa sad da ne skrećem sa teme, dakle jeste, Marin ima više mandata, njena partija ima više mandata, ona apsolutno pripada korpusu populističkih partija, i jer, što se tiče Evropske unije, prebacuje krivicu na onu elitu koja sedi u briselsku demokratiju, koja sedi u Briselu, ukazuje na opasnost od imigracije, povratak francuske države Francuzima, francuske kulture, bez ovih uticaja koji kvare tu divnu francusku kulturu. Na ekonomskom nivou se zalaže naravno za ekonomski suverenitet i za povratak na franak. I rekla sam da je ona predložila da se nova partija zove Nacionalno okupljanje, ipak da zbog podsjećanja na taj loš imidž koji njen otac radi partiji. Sledeća država jeste Češka, ne znam da li se sećate, ali Češka država je šampion u skepticizmu na onim nekim istraživanjima Eurobarometra, pored Grčke. Dakle, Grčka i Češka su na začelju, odnosno najveći su euroskeptici u Evropi. I u Češkoj su i građani i političke partije euroskeptici. Među ovim političkim partijama do prije 10 godina je dominantno bila ova građanska demokratska partija među euroskepticima koju je vodio Klaus, Václav Klaus. Međutim, u poslednje vreme, poslednje 2 godine, a posebno na poslednjim izborima, pojavile su se 2 nove euroskeptične partije i 2 nove istovremeno i populističke partije, na čelu sa dvojicom tajkuna. Jedan je zapravo bio premijer i ponovo je premijer, to je ovaj Babiš koji je na čelu akcije nezadovoljnih građana, i ta stranka je dobila skoro 30% glasova na izborima isto prošle jeseni. Direktan rival je bila druga populistička partija, to je bila ona Zora direktne demokratije ili ti direktne demokratije, koju vodi drugi tajkun, Okamura. Šta je sad interesantno sa tom Češkom? Dakle, one mainstream partije su potpuno fijasko doživjele na ovim izborima, jer su apsolutno ove anti-establishment, uslovno rečeno, partije poput ANOA i direktne demokratije izdominirale. To se dalje, ali zapravo ove dve partije nisu klasične euroskeptične partije, recimo da su meki euroskeptici, zato što ni jedna od njih neće se usuditi da traži izlazak Češke, jer je Češkoj odlično u ovakvim okvirima iz ekonomskih pogleda posmatrano, ali interesantno je to da te dve partije i Građanska demokratska partija su izraženi euroskeptici. Pored Češke, naravno tu je naš komšija Orban,
i njegova partija Fides, koja je takođe ovde na ovogodišnjim izborima dominirala skoro, sa skoro 50%. Dakle, apsolutno, Mađarska ima duboka talent imigraciona osjećanja, to je potvrđeno i na onom referendumu o kvotama. Ali, kao što rekoh malo pre, neće ni Orban organizovati referendum za izlazak Mađarske, jer ona odlično koristi svoje članstvo. Pomenula sam da je ekstremno desničarska partija koja spada u onu prvu kategoriju, znači ekstremnih, tvrdih evroskeptičnih partija, Jobbik. Ona je na nacionalnom nivou bila zanemarljiva, ali je zato na onim izborima za Evropski parlament bila odmah na drugom mestu iza Fidesa. Dakle, još malo ovih tvrdih evroskeptika za Evropski parlament. U Holandiji imamo Gerta Wildersa, koji, rekla sam, bio je drugi na parlamentarnim izborima, a i koji je poznati po tome što je već bio osuđen za ksenofobiju prema Marokancima i čim je odslužio kaznu, ponovo je izašao i ponovo se je izjavio nešto protiv Marokanaca. On ima svoje obezbeđenje i ne zna se na kojoj lokaciji živi, jer je, mislim, i njegova partija ne može da sarađuje ni sa jednom partijom i da je bila prva, ne bi mogla da napravi vladu, jer je baš ekstremna, isto kao pomenuti Nacionalni front. Zatim imamo ove naše severne skandinavske države koje su prilično, kod kojih je evroskepticizam u porastu, i to ne samo na desnici nego i na levici. Danska je konkretno država u kojoj 40% Danaca želi referendum o izlasku iz Evropske unije. Holanđani su se plašili da će Wilders tražiti negzit, zapravo on bi tražio negzit, ali prosto ne postoji mogućnost da se njemu dodeli vlast pa da organizuje negzit. Znači, Danci su blizu toga da se organizuje, još za sada je to spaslo, ali složit ćete se da je broj od 40% ogroman i da može da se desi da Danska u nekom skoroj budućnosti organizuje zapravo referendum o napuštanju Unije. I švedske demokrate takođe se zalažu za izlazak, ali taj procenat u Švedskoj je daleko manji, znači od ovog danskog evroskeptičnog raspoloženja. Na kraju, poslednja u nizu ovih mojih izabranih država jeste Italija, a stavila sam je poslednju zato što su ovi izbori i vlada je formirana pre neki dan, pa recimo da bude poslednja za ovo današnje izlaganje. Situacija sa Italijom je sledeća. Ova partija Pokret pet zvezdica nastala je u nekom trenutku kao ne klasična politička partija, već kao jedna, to se zove u politikologiji catch-all party. Dakle, od svih mogućih ideoloških elemenata su pokupili neke u svom političkom programu i platformi. Dakle, vodi ih bivši komičar, tu ima svačega nečega, dakle, to je apsolutno ljudi različitog obrazovanja, odnosno neobrazovanja, na različitim nekim visokim pozicijama, vrlo sve tako klasična populistička partija, dakle, i evroskeptična, ali u smislu povratka na ligu i, ako baš ne mora, neće da se izađe Italija iz eurozone, e, onda, ajmo ipak malo više parica mi da izvučemo iz budžeta, pošto smo tako poznati kao i Španija i Portugal, a i Grci, kao neko ko malo više voli da troši. Tako da, taj njihov skepticizam je vrlo deklarativan, jesu još na prošlim izborima 2013. osvojili dosta glasova, znači 25,5%, i u tom trenutku su bili najveća protiv establishment ili anti-establishment partija u Evropi. I, kao što rekoh, meki su evroskeptici. Danas su oni, to jest na ovim poslednjim izborima, su dobili najveći procenat, dakle, sad su prešli 30%, i zajedno sa drugom evroskeptičnom partijom, a koju sam pomenjala nekoliko puta, Severnom ligom, su dogovorili takozvanu vladu promena. Šta to znači? Da li će Italija tražiti, neće tražiti izlazak iz Evropske unije, tražiti ovo što sam rekla, malo više
parica i malo će veći ovi budžetski deficit napraviti verovatno, ali to sad nije tema za nas, nego za ove neke u Briselu koji sankcionišu ove i te takve finansijske nediscipline. Nešto o Severnoj ligi, Severna liga je, rekla sam, tokom istorije ispoljavala nekad malo izraženije stavove, nekad je tražila da se Sever Italije odvoji. Međutim, Severna liga je bila u vladi i kada je Lisabonski ugovor došao na dnevni red i složila se sa njim. Dakle, nije ispoljala ništa iz svoje evroskeptične retorike, odnosno dotadašnje neke politike. Oni su druga po jačini partija, zbog toga su naravno i u ovoj vladi promena. Tako da, to je ono na kraju čime bih ja zaključila. Dakle, da postoji ogroman jaz između evroskeptične retorike i realnosti. Dakle, mnogo su partije veći evroskeptici na retoričkom i na teorijskom nivou. Kod mnogih to pada u vodu kada dođu na vlast. Videli smo bezbroj primjera, ja vam se čak nisam ni navela sve, ali mnogi su promenili svoju evroskeptičnu priču kada su došli na vlast. Dakle, kakvi su dometi? Kao zaključak, trenutno čini mi se da se taj evroskeptični talas smirio i da upravo ovaj neotvaranje Pandorine kutije novih referenduma o izlasku iz članstva govori o tome da je to, recimo, će u bliskoj budućnosti biti stabilno. E sad, nadalje, to ne bih baš toliko prognozirala.